Turistička organizacija Prijepolje, koja već tradicionalno učestvuje na Međunarodnom sajmu turizma, svoju ponudu predstavit će udružena sa ostalim članicama turističke regije Zapadna Srbija. Tema ovogodišnjeg sajma je aktivni odmor, a za sve posetioce pripremili su bogat sadržaj. Mi ćemo iskoristiti ovu priliku da dodatno promovišemo aktivnosti poput paraglajdinga, pešačenja, planinarenja i raftinga na Limu kako bismo što više privukli posetilaca u našu opštinu. Takođe, iskoristit ćemo i priliku da dodatno promovišemo seoski turizam kroz promo materijale koji su kreirani u prethodnih godinu dana. Takođe, može se reći da se očekuje velika poseta i da će turistička organizacija Prijepolje izlagati zajedno sa firmom S-Commerce, koja sa svojim brendom Volim dobro u ljudima će upotpuniti naše izlaganje na samom sajmu. Vasiljević smatra da učešće na turističkim sajmovima, posebno međunarodnim, ima značajne efekte, a najvažniji je svakako porast broja posetilaca koji će doći u naše krajeve. Ono što jeste evidentno to je da u prethodnim godinama postoji taj neki eksponencijalni rast broja turista iz meseca u mesec, odnosno iz sezone u sezonu, tako da svakako očekujemo povećanje broja turista, međutim to nije jedini parametar, odnosno efekat koji očekujemo od učešća na samom sajmu. To je takođe i, da kažemo, i komunikacija, odnosno koordinacija sa kolegama i sa drugim ponuđačima na turističkom tržištu i ne samo Prijepolje i regiona, već i šire. Takođe i ostvarivanje komunikacije sa partnerima iz inostranstva kako bismo što potpunije proširili bazu naše turističke ponude, kako bismo pratili savremene trendove i kako bismo pokupili neke nove ideje i implementirali ih ovde kod nas kako bismo bili što atraktivniji i što moderniji, da kažem. Međunarodni sajam turizma održava se od 22. do 25. februara, a Srbija će svoje turističke adute predstaviti u hali 4 Beogradskog sajma svakog dana od 10 do 19 sati.